Blaško Vaci, Nebojša P, Stevan M, Daniel P, Dragan P, Joel P, Jovica K, Arpad O i Ivan P su zadržani zbog postojanja osnova sumnje da su kao organizovana kriminalna grupa u periodu od kraja jula do sredine novembra ove godine na teritoriji Republike Mađarske prokrijumčarili više stotina ilegalnih migranata, državljana Afganistana, Libije, Pakistana, Somalije, Tunisa, Sudana i drugih država afroazijskog područja, ostvarujući pri tome veliku imovinsku korist. Tokom pretresanja stanova i drugih prostorija na više od 20 adresa u Subotici, Beogradu, Pančevu, Loznici, Molu i Kanjiži, pronađeno je i privremeno oduzeto nekoliko automobila koji su korišćeni za krijumčarenje ljudi, više komada vatrenog oružja i municije, ručna bomba, oko 30 grama opojne droge kokain, veća količina novca i sredstva za komunikaciju. Organizovana kriminalna grupa delovala je na području Subotice i Loznice, odnosno Banje Koviljače. Znači, problem ilegalnih migranata, ne samo azilanata koji dolaze iz Srbije, nego ilegalnih migranata koji se procenjuje da ih u Grčkoj trenutno ima više od 100.000 i koji traže put i kanal da dođu do Evropske unije. Organizatori krijumčarenja su ilegalne migrante prebacivali na područje Mađarske u grupama od 18 do 50 ljudi, najčešće koristeći takozvani zeleni pojas u širim reonima mesta Bajmok, Banatsko, Aranđelovo, Rabe i Martonoš. Veći broj lica prokrijumčarenih na područje Mađarske zaustavila je mađarska policija na osnovu informacije Službe za borbu protiv organizovanog kriminala, te na osnovu intenzivne saradnje između pomenute organizacije i Nacionalnog biroa za istrage Republike Mađarske sprečavano krijumčarenje lica ka teritoriji Mađarske i Austrije. Ovo nije prva akcija, znači bilo je još ovakvih akcija, ali će ova akcija sigurno imati veliki odjek upravo u Savetu ministara unutrašnjih poslova Evropske unije, kojim sada predsedava poljski ministar, sa kojim se nedavno razgovarao, jer je ovo bila jedna od tema na poslednjim sastancima. Članovi ove organizovane kriminalne grupe krijumčarenjem ljudi zaradili su od 100.000 do 120.000 evra. Novac ostvaren kriminalnim aktivnostima, ulaganje u kupovinu skupocenih automobila i nepokretnosti. Cena za jednog migranta je rasla na 500 i potom 1.000 evra do zapadne Europe.